Danas se obeležava 80 godina od dana kada je Kruševac oslobođen od nemačke okupatorske vojske u Drugom svjetskom ratu. Ovaj dan posvećen je i godišnjici oslobađanja našeg grada u Prvom svjetskom ratu, iako se ono dogodilo na sutrašnji datum, 15. oktobar 1918. godine. U ranim jutarnjim satima 14. oktobra 1944. godine trupe Crvene armije pod komandom generala Miljajeva započele su borbu za oslobođenje Kruševca. U grad su prodrle dve kolone crvenoarmejaca. Prva iz pravca Varvarin Šanac Jasika, druga pravcem Đun iz Gaglova Vojno-tehnički zavod Obilićevo. Razvijeni u borbeni poredak, borci Crvene armije i 3. srpske brigade brzo su razbili neprijateljske snage. Najžešće borbe vodile su se za mostove. Borba se završila pobedonosnim ulaskom trupa, tačno u 14 časova. Polaganjem cveća i venaca na spomenike u Kruševcu, koji su posvećeni junacima ovog kraja, zvanično je počeo program obeležavanja Dana oslobođenja Kruševca. Predstavnici grada Kruševca, kao i boračkih i drugih organizacija, položili su cveće i na spomenik ruskom vojniku u Lazarici. Na Slobodištu, spomenik palim pripadnicima vojske, policije i rezervnog sastava u ratovima od 1991. do 1999. godine, spomenik na fontani i spomenik crvenoarmejcima na Rasini uz program sećanja na stradale ruske vojnike u Drugom svjetskom ratu.